ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Časni oci, prezbiteri i đakoni, uvaženi profesori, dragi učenici ove bogoslovije, draga braćo i sestre, danas je veliki, divan i čudesan praznik vavedenja ili uvođenja u hram presvete vladičice naše Bogorodice i prisno djeve Marije. I ovaj veliki praznik, kao i svaki drugi u toku bogoslužbene godine crkve pravoslavne, ima svoju dvojaku sadržinu ili dvostruku poruku. Pre svega, ovaj događaj je istorijski, što će reći da se zaista desio u vremenu i prostoru, i to onda kada su sveti i pravedni Joakim i Ana, ispunjavajući svoj unapred dati zavet Bogu, doveli svoju trogodišnju kćer Mariju iz Nazareta u Jerusalim, da je predaju u jerusalimski hram na služenje Bogu. I tamo ih dočekuje prvosveštenik Zaharija, otac svetoga preteče, i malu Mariju ne uvodi samo u hram, nego u najsvetiji deo toga hrama, svetinju nad svetinjama, u koji je bilo dozvoljeno prvosveštenik ulaziti samo jedan puta godišnje. I druga strana ili sadržina ovoga velikoga praznika jeste soteriološka ili poruka spasenja svakom pokolenju i svim ljudima u istoriji crkve Hristove, a ona je kratka i jasna i glasi: svi smo pozvani, draga braćo i sestre, da postanemo hram Duha Svetoga. A to se postaje kada sav svoj život, sve svoje emocije, um, snage, znanje, čitavo svoje biće i svoje postojanje ohristovimo, a srce svoje pretvorimo u obitalište nesmestivoga, kao što je to učinila i Presveta Bogorodica, koja je, smestivši nesmestivoga u utrobi svojoj, postala šira od nebesa i postala Majka Božja. I upravo zato je ona i ušla danas u hram, da se pripremi da postane hram Boga živoga i istinitoga i da kroz nju i od Duha Svetoga u svet i istoriju roda ljudskoga dođe Spasitelj naš Isus Hristos. I zaista toj tajni treba da podređeno bude sve u našem životu. Toj tajni da postanemo hramovi Duha Svetoga. A na to smo utoliko više pozvani mi, dragi moji đaci ove bogoslovije, koji smo odlučili da svoj život posvetimo Bogu i bližnjemu kroz crkvu njegovu kao sveštenici, monasi ili pak kao dobri i verni hrišćani. Jer kaže sveti Grigorije Bogoslov na jednom mestu: onaj ko hoće druge da uči, neka prvo nauči sebe. Onaj koji hoće druge da prosvećuje, neka prvo prosveti sebe. Onaj koji hoće druge da privodi Hristu, neka i sam bude blizak Spasitelju sveta. Stoga pametno koristite ovo vreme koje provodite ovde u bogosloviji, jer znajte da ste i vi i svi mi koji smo prošli kroz bogosloviju i sami doživeli neko svoje lično vavedenje. Vaši roditelji su vas ovde poslali, ostavili ste svoje domove, svoje prijatelje, svoje pređašnje živote i došli ovde u hram da se posvetite Bogu, da se naučite da služite Bogu i bližnjemu u duhu, istini, u ljubavi, u poslušanju volji Božjoj i crkvi svetoj. Baš kao što je to i Presveta Bogorodica činila, usavršavajući se u hrišćanskim vrlinama i u bogopoznanju, e na to smo i mi pozvani, dragi moji, da se usavršavamo u bogoljublju,
u bratolju, u bogoslovlju, da zavolimo svim srcem svojim Boga svoga i bližnjega svoga, da zavolimo svetu liturgiju, jer znate, u današnje vreme, u ovoj eri interneta i brzih i najčešće beskorisnih informacija, imamo svega. Ima i časopisa bogoslovskih, i literature ne manjka, i televizijskih i radio programa, internet portala i tako dalje i tako dalje. Ali ono što nam manjka, dragi moji, jesu živi svedoci. Jesu oni koji svojim životima, ne rečju, nego životom svojim svedoče Hrista raspetoga i vaskrsloga. I to neka bude primarni zadatak ovde, dragi moji. Vas koji ste bogoslovi, učenici bogoslovije i koji se spremate da sutra budete pastiri slovesnog stada Hristovoga. Pre svega, iznad svega, verujte mi, da zagrejete svoje srce plamenom ljubavlju prema Hristu. To je ono što će pokazati i vas kao dostojni prizvanja i službe na koju će vas crkva jednoga dana prizvati. A vi, izgrađujući se u hramove Duha Svetoga, da budete spremni odlučno i smireno, da kao što i Presveta Bogorodica rekla i vi kažete, evo Gospode, sluge Tvoga, neka mi bude po reči Tvojoj. Koliko juče i ja sam bio na vašem mestu, bogoslov, i smatrao sam da su najveći problemi da li će sutra pitati filosofiju ili kako ću raditi pismeni iz grčkog. A kada sam kasnije malo sazrevao i odrastao, shvatio sam koliko je sve to bilo naivno i nevino i divno, te slatke đačke muke. Dakle, nemojte samo da vam vreme prolazi ovde u iščekivanju da što pre odete odavde. Verujte, nigde vam biti lepše neće nego ovde. A ono što će vam život kasnije doneti su prave borbe, prave arene, prava iskušenja. Ali da biste mogli da odolite tim iskušenjima, toliko je bitno da ovde izgradite i postavite dobre temelje, zdrave temelje, u bogoljublju, u bratoljublju, u bogoslovlju, da biste kasnije mogli, kažem, da služite, jer su izazovi veliki, pogotovo pred vama koji stasavate. Od crkve se mnogo tražilo, traži i još više će se tražiti. I trudite se da informacije o Hristu i o Bogu i o crkvi ne ostanu samo informacije, jer poznati Boga ne znači imati pojma o njemu, nego živeti Bogom i svedočiti Boga bližnjemu svome. Pa neka vas zaista, vas, dragi đaci, pre svega, a i sve nas, draga braćo i sestre, ovde okupljene, u tom podvigu hrišćanskog izgrađivanja u hramove Duha Svetoga pomogne, nauči i utvrdi Presveta Bogorodica, koju vazda da sa ljubavlju pominjemo, jedni druge da čuvamo i Hrista Boga da proslavljamo sa Ocem i Duhom Svetim, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.